Fudbaleri Bana uspeli su da dođu do novih bodova. Juče u petom kolu Zonske lige grupa Morava na gostovanju Lađevcima igrali su sa ekipom braća Vuković nerešeno 1:1. Bili su mogli i do sva tri boda, ali su propustili da realizuju par povoljnih prilika, pre svega preko Ivanovića. Naš tim je bio oslabljen neigranjem Lopatića i Cvetića, pa bod dobija još više na težini. Domaćin je poveo na samom početku utakmice da bi Rašani izjednačili polovinom prvog poluvremena. Jedini gol za naš tim postigao je Novajlija Vukadinović. Naredni meč fudbaleri Bana odigraće u petak, kada će u šestom kolu ugostiti Arsenal iz Kragujevca. Novu pobedu drugu sezoni juče su upisali fudbaleri Rudara. Do osmog prvenstvenog boda Baljevčani su stigli posle preokreta u drugom delu utakmice. Rudar je savladao Ras iz Novog Pazara rezultatom 4:3. Gosti iz Deževe su na poluvremenu vodili 3:1, ali je naš tim u prvih 15 minuta nastavka tri puta pogodio mrežu Novopazaraca. Dvostruki strelac bio je Petrović, dok su se jednom u listu strelaca upisali Ejupović i Zečević. Očekivali smo jednu tešku utakmicu na kojoj smo gubili 3:0, ušli smo u slačionicu, dogovorili se među sebe, smogli snage, sabili redove, potpuno druga ekipa izašla na teren, stigli do preokreta i zasluženo pobedili. Ovo će za nas brzo proći, tako da okrećemo se narodnom protivniku, to je Goč, idemo tamo po tri boda, nećemo se braniti, tako da napadamo prvo mjesto. Novi poraz juče su upisali fudbaleri Granita. U petom kolu okružne lige izgubili su u Jovcu od domaće Ribnice rezultatom 2:0. Naš tim je ostao na dnu tabele sa samo tri boda. U drugom kolu druge gradske lige Kraljeva, grupa Ibar, fudbaleri Bana 1931 poraženi su u subotu na svom terenu od Bogutovačke Banje rezultatom 5:2. Mlađe kategorije fudbalskog kluba Bane 1931 imale su proteklog vikenda polovičan uspeh. U četvrtom kolu Pionirske lige regiona Zapadne Srbije savladali su As iz Novog Pazara sa 1:0. Jedini gol postigao je Ristović. Posle četiri kola Pioniri Bana imaju maksimalan učinak. Kadeti Bana poraženi su na svom terenu od Kraljevačke Sloge rezultatom 2:0.